poluautomatski vakuumski stroj za brtvljenje dušika, na i prije vakuum, zatim dušik i na kraju zapečaćen. Učinkovito produljuje rok trajanja proizvoda, idealno za hranu, piće, farmaceutsku i drugu industriju. Prilikom usisavanja i punjenja dušikom, limenka i poklopac se odvajaju kako bi se osigurao učinak punjenja dušikom. Zaostali sadržaj kisika manji je od 3 podijeljen, čime se učinkovito produžuje rok trajanja proizvoda i poboljšava kvaliteta proizvoda.